Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Ankica Stevanović, a vi gledate Gradske vesti Radio Televizije Slobomir. Na početku slijede najvažnije teme koje su obilježile dan za nama. Njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije na Badnje veče služio je liturgiju u crkvi Svetog Đorđa, nakon čega je tradicionalno na platovu ispred gradske uprave zapaljen badnjak i najavljen praznik Hristovog rođenja. Odavanjem počasti poginulim borcima Vojske Republike Srpske i prijemom koji je organizovao gradonačelnik Bijeljine, danas je svečano obilježen Dan Republike 9. januar i 27 godina od stvaranja Republike Srpske. Srpska pravoslavna crkva na današnji dan odaje slavu Presvetoj Bogorodici, Majci Isusa Hrista, kada se okupljaju svi vjerni da proslave Bogorodicu i njenog sina, ali i međusobno van doma podijele radost Božića. Gradsko pozorište Semberija registrovano je u oktobru prošle godine, kada je najavljeno da će za potrebe ove kulturne ustanove biti izdvojeno 150.000 maraka. Ipak, pozorištu je pripalo samo 5.000. U prisustvu velikog broja vjernika, njegovo preosveštenstvo, episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije, služio je liturgiju u crkvi Svetog Đorđa. Nakon liturgije, nalaganjem badnjaka na platovu ispred gradske uprave, tradicionalno je proslavljeno Badnje veče i najavljen praznik Hristovog rođenja. Paljenju badnjaka u centru grada prethodila je sveta arhijerejska liturgija u crkvi Svetog Georgija, koju je služio njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije, govoreći o simbolici Badnje večeri, badnjaka i Božića. Nakon liturgije uslijedila je svečana litija koja je prošla gradskim ulicama do trga ispred gradske uprave, gdje je i zapaljen badnjak. Posle nalaganja badnjaka u centru grada nastavljeno je slavlje uz muziku, kuvano vino i slatkiše za najmlađe. Tako je blagosloven današnji dan i današnji Božić, koji je praznik mira, praznik ljubavi, praznik praštanja. Nama ljudima je potrebno neprestano i neprestano da se podsjećamo toga koji je smisao našeg života ovdje na zemlji. A to nam otkriva Božić, braće i sestre. Nije smisao života da živimo određeni broj godina i da umremo. Bog hoće da živimo večno sa njim zajedno u Carstvu Nebeskom. Zato je postao čovjek i uzeo na sebe ljudsko telo da bi nam darovao život večni. I zato je Božić praznik večnog života, praznik pobjede života nad smrću, praznik jedinstva crkve Božije, praznik blagoslova porodice, praznik blagoslova svakoga dobroga dela. Proslava je nastavljena tradicionalnim pijukanjem u Eparhijskom centru u Bijeljini. Veliki broj mališana sakupljao je orahe, lješnjike, bombone i ostale darove razvrtajući slamu kojom je bio prekriven pod. Njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije blagoslovio je pravoslavne Srbe sabrane u Eparhijskom centru sa željom da se mir Božji useli u njihova srca i duše. Vjeruje se da na ovaj dan ili večer treba vratiti sve pozajmljeno i pomiriti se sa svima sa kojima ste bili u svađi kako bi cijela naredna godina protekla u miru i slozi. U Bijeljini je danas odavanjem počasti poginulim borcima Vojske Republike Srpske i prijemom kod gradonačelnika svečano obilježeno 27 godina od stvaranja Republike Srpske. Na prijemu za predstavnike privrednog i društveno-političkog života povodom Dana Republike uručene su priznanja za 7 istaknutih privrednih kolektiva za dostignuća postignuta u prethodnom periodu. Obilježavanje 9. januara Dana Republike Srpske danas u Bijeljini bilo je prilika da se još jednom podsjeti na one koji su stvarali Srpsku, ali i da se zahvali onima koji je danas čuvaju i koji nose razvoj grada i Republike Srpske. Grad Bijeljina je u prethodnom periodu puno toga uradio, ali ništa ne bi mogli uraditi bez privrede i privrednika i mi sa zadovoljstvom možemo reći i da današnji odziv privrednika i svih ljudi u gradu govori da su to društveno odgovorni ljudi, da su nosioci našeg razvoja i oko veliki broj ljudi na prijemu povodom Dana Republike Srpske u našem gradu govori o njihovoj ozbiljnosti, ali i o tome da su oni zaista spremni da nose sav teret opstanka na ovim prostorima, otvaranje novih radnih mjesta, uključivanje u privredu Republike Srpske i da smanjimo, ako je moguće, odliv mladih ljudi, mladih kadrova, mladih stručnjaka iz Republike Srpske. Zahvalnice za uspješan rad u 2018. godini uručene su kompanijama PAS za doprinos privrednom razvoju grada, uspješno poslovanje i zapošljavanje, Mega Drvo, Nešković, Etnoselo Stanišići, zanatli i vlasniku zanatske sajđijske radnje Pola 8, Nenadu Lakiću,
vlasniku autolimarske radnje Cole Zoranu Jeniću i Udruženju građana Paradigma koje je zahvalnicu dobilo za uspješno održane radionice poljoprivrednim proizvođačima o značaju i načinu organizovanja organske proizvodnje. To je jedan znak da opština cijeni i posmatra rad privrednika. Eto, selo naravno nastavlja da pravi i realizuje svoj projekat koji je planiran za nekih 20-30 godina, a on će sadržati mnogo još lijepih stvari koje će biti svakako na opšte zadovoljstvo i doprinos samo opštini, a da ne kaže meni kao čovjek koji se nalazi na čelu tekoće. 2018. godina je bila specifična po značajnoj migraciji kvalifikovane radne snage sa naših prostora. To je problem sa kojim se susreće realni sektor. Evidentno je da će cijena rada zaposlenih u realnom sektoru morati da ide gore. Evidentno je da očekujemo podršku vlade i lokalne zajednice u kontekstu zajedničkog nastupa da zadržimo mlade i obrazovane stručne kadrove na prostoru Semberije i Republike Srpske. A također je evidentno da ćemo vjerojatno morati povećati cijenu naših proizvoda i upitno je da li se tržište na koji način to moći da prihvati. Prijemu kod gradonačelnika su, osim nagrađenih privrednika, prisustvovali i predstavnici boračke populacije, svih političkih partija koje djeluju u Skupštini grada, poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske, u parlamentu Bosne i Hercegovine i drugi gosti. Srpska crkva na današnji dan odaje slavu Presvetoj Bogorodici, Majci Isusa Hrista. Njenim saborom se naziva ovaj praznik zato što se danas sabiraju svi vjerni da proslave Bogorodicu i njenog sina, ali i međusobno van doma podijele radost Božića. Na ovaj dan, koji je drugi dan Božića, obilaze se prijatelji i komšije i primaju gosti u kuću. Drugi dan Božića, narod kaže, trebalo bi da se posvetite šetnji i posjeti prijateljima i kumovima, jer ko ima prijatelje, bogat je čovjek. Kako je običaj da se za Božić ostaje kod kuće i da se prvi dan ovog praznika provodi sa porodicom, drugi dan je bio vrijeme kada se obilaze rođaci, prijatelji i kumovi. Vjeruje se da se na današnji dan mire i oni koji su godinama u zavadi i da nije dobro bilo koga otjerati sa kućnog praga. Danas, za prazničnom trpezom, koja je još uvijek postavljena, svi su jednaki i u zdravlju i veselju slave najradosniji praznik hrišćanstva. Ovaj praznik ima korijene u ranom hrišćanstvu i jedan je od mnogih posvećenih Bogorodici. Na današnji dan, davnašnji je običaj u Ohridu, da se uoči drugog dana Božića večernja liturgija služi samo u Svetoj Bogorodici zvanoj Čelnica. Srbi okolini Skadra, na Božiji dan, sabor Presvete Bogorodice koji se u narodu uobičajeno naziva Božiji dan slave. Crkva Božić slavi tri dana koji su u njenom bogoslužbenom kalendaru obilježena crvenim slovom u praznike, ide ili im prethodi i određena pouka. Cijela priroda i sva tvar poklonila se Hristovom rođenju, a prvi od ljudi koji su mu prišli bili su pastiri. Čuvajući stražu kod stada svojih, iznenadili su se pojavom anđela i slavom gospodnjom, koja ih je obasjala i gle nebeski blagovjesnik im reče: ne bojte se, jer vam evo javljam radost veliku koja će biti svemu narodu, jer vam se danas u gradu Davidovu rodi spasitelj koji je Hristos gospod. I određenom se pojavilo mnoštvo anđela koji hvaljahu Boga najljepšom pjesmom koja se ikada čula: slava na visinu Bogu i na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Iznenađeni i uplošeni pastiri su odlučili da pođu do Vitlejema i vide šta se dogodilo. Hajdemo do Vitlejema da vidimo taj događaj o kome nas je Gospod obavijestio. Kada su stigli, ugledali su dijete gdje leži u jaslama i poklonili mu se. Piše Srpska pravoslavna crkva o ovom velikom prazniku. Ovaj susret sa Hristom označio je, kako se dodaje, preokret u njihovom životu. Novim ritmom zakucala su njihova srca i neiskustvenom toplinom zagrijale su se i obradovale njihove duše. Ova njihova duhovna promjena bila je istinita pouka i poruka svima, pa i nama danas. Da svi koji se odluče da pođu Hristu i da mu se poklone, odlaze dalje kroz svoj život drugim, ljepšim, boljim, istinitijim i bezbjednijim putem od onoga kojim su mu došli. Odlaze preobraženi, preporođeni i pokajani. Jednom riječju, bivaju novi ljudi. Zato i mi pođimo u susret Hristu i poklonimo mu darove svoga srca, vjeru, nadu i ljubav, a on će ih preobraziti i umnožiti u nama. Vjeru će učiniti još čvršćom, nadu pouzdanijom, a ljubav iskrenijom, čistijom i plodotvornijom.
Ako ovako postupimo, onda ćemo i mi, poput pastira i mudraca, kao i svih drugih koji su se Gospodu poklonili, osjetiti radost ovog susreta, sreću i ljepotu koju nam niko i nikada neće moći uzeti, jer on živi i istiniti Bog bit će sa nama, ističe Srpska pravoslavna crkva. Inicijativa za osnivanje gradskog pozorišta koju je odbornik u Skupštini grada Bijeljine Darko Mitrić podnio u julu 2018. godine urodila je plodom. Međutim, za prvu radnu sezonu iz gradskog budžeta biće obezbeđeno samo 5.000 maraka, iako je ranije obećano 150.000 konvertibilnih maraka. U gradu već dugo postoji potreba za osnivanjem pozorišta ne samo zbog unapređenja kulturne ponude, nego i zbog toga što u gradu sa skoro 120.000 stanovnika sigurno postoji publika koja će posjećivati pozorišne predstave. Upravo zbog toga pozorišna scena u Bijeljini ponovo se rodila nakon više od dvije decenije. Iako je iz budžeta grada Bijeljina za pozorište obezbeđeno samo 5.000 maraka, od obećanih 150.000 pokretač inicijative naglašava da će pozorišta i ipak biti. Ono što je bitno da naši građani znaju da će biti pozorište u Bijeljini. U razgovoru sa gradonačelnikom i sa resornim odjeljenjem mi smo konstatovali da bi pozorište trebalo da djeluje u sklopu Centra za kulturu kako bismo smanjili troškove administracije i ostalih pratećih problema koji bi eventualno mogli biti u narednom periodu. Znači, fokusirali smo se na to da dobijemo što kvalitetnije predstave, samim tim što ćemo smanjiti troškove kod ovih drugih stvari. Više od 20 godina je trebalo da političari kojima je gradsko pozorište bilo suvišno početkom 90-ih evoluiraju do saznanja da nema grada bez pozorišta. Zahvaljujući ljudima koji to nisu zaboravili i koji su istrajali u inicijativi da se gradsko pozorište ponovo rodi, od januara tekuće godine počinje prva pozorišna sezona. Ali postavlja se pitanje koliko zapravo postoji dobra politička volja da se gradsko pozorište vrati na scenu, s obzirom da su predviđena novčana sredstva za teatar smanjena za 145.000 maraka. Ključevi svih gradova stoje kod gradonačelnika. Ja stvarno smatram da će naš gradonačelnik imati političke mudrosti da 2019. godinu i njene početne mjesece pretvori u mjesece dogovora i korištenja svih kapaciteta. Ja vjerujem, našeg gradonačelnika je krasila politička mudrost, njegova otvorenost za dijalog i za dogovor čak i sa političkim neistomišljenicima i dosad, da će biti mudar, a onda će rješenje pitanja pozorišta, kao i rješenje pitanja sporta, nastava gradnje kanalizacije i mnoga druga značajnija pitanja moći da se rješavaju već u ovoj godini. Ne treba da čekamo izbore 2020. godine. Nije važno ko će na njima pobijediti i izgubiti, pobjednik se zna. Problem je da li će u narednih 20 mjeseci Bijeljina biti gubitnik ili dobitnik. Ja vjerujem da će naš gradonačelnik izabrati pravilno već za nekih 20 dana. Bijeljinska publika je ogromnom posjećenošću gostujućih predstava prethodnih godina pokazala da ovaj grad ima potrebu i mogućnosti za osnivanje svog pozorišta. Da li će ove godine grad dobiti daske koje život znače, preostaje nam da vidimo, iako sve zvuči kao samo još jedna nesprovodljiva odluka. Vršilac dužnosti direktora gradskog pozorišta Cemberije, glumac Ivan Petrović, nije bio dostupan za komentar o pokretanju pozorišne scene u Bijeljini. U Republici Srpskoj sutra se očekuje suvo vrijeme uz prolaznu susnježicu na sjeveroistoku, dok je na istoku u višim predjelima moguć snijeg. Tokom noći pa do jutra biće oblačno sa padavinama, na sjeveru sa mješovitim padavinama na granici snijega, susnježice i kiše, a u centralnom pojasu sa snijegom. Najviša dnevna temperatura vazduha biće od -3 do 5 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti iz grada. Njegovo preosveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije na Badnje veče služio je liturgiju u crkvi Svetog Đorđa, nakon čega je tradicionalno na platou ispred gradske uprave zapaljen badnjak i najavljen praznik Hristovog rođenja. Odavanjem počasti poginulim borcima Vojske Republike Srpske i prijemom koji je organizovao gradonačelnik Bijeljine, danas je svečano obilježen Dan Republike 9. januar i 27 godina od stvaranja Republike Srpske. Srpska pravoslavna crkva na današnji dan odaje slavu Presvetoj Bogorodici, Majci Isusa Hrista, kada se okupljaju svi vjerni da proslave Bogorodicu i njenog sina, ali i međusobno van doma podijele radost Božića. Gradsko pozorište Semberija registrovano je u oktobru prošle godine, kada je najavljeno da će za potrebe ove kulturne ustanove biti izdvojeno 150.000 maraka. Ipak, pozorištu je pripalo samo 5.000.
Gradske vesti su završene. Ukoliko ste nešto propustili, pratite nas na rtvslobomir.com, YouTube kanalu i Facebook stranici. Sa vama smo ponovo u 19:30.